Uvaženi gledaoci, ovo su vijesti Srpske televizije. Demokratski front smatra da Andrija Jovićević kao kandidat za predsjednika može da ispuni očekivanja svih opozicionih birača, ali su u tom političkom savezu otvoreni i za druge predloge. Predsjedništvo fronta je analiziralo aktuelnu političku situaciju i još jednom su istakli superiornost stava fronta da je optimalni model nastupa opozicije jedinstvena podrška ozbiljnom vanstranačkom kandidatu koji će sigurno pobijediti bilo kog kandidata DPS-a, saopšteno iz Demokratskog fronta. Navode da je opozicija dužna da postigne istorijski dogovor o kandidatu. Nezavisni poslanik u Skupštini Crne Gore Aleksandar Damjanović razmatra mogućnost da se kandiduje za predstojeće predsjedničke izbore. Damjanovićeva eventualna kandidatura prema saznanjima pobjede zavisit će od toga da li će opozicija uspjeti da se dogovori o zajedničkom kandidatu. Damjanović je kandidat koji je jednako blizak i Demokratskom frontu i dijelu opozicije koji sebe naziva građanskom, rekao izvor pobjede. 16. februara u 13 sati održat će se novi protest majki, najavila je koordinator majki korisnica naknada za troje i više djece Željka Savković. Godina dana je od kada se oni koji su nam oduzeli pravo da živimo nadaju da će majke koje su se pobunile odustati od svoje borbe za doživotno stečeno pravo, kazala je Savković. Institut za javno zdravlje potvrdio je oboljevanje od morbila kod još dva pacijenta u Crnoj Gori, čime je ukupan broj zaraženih malim boginjama dostigao 5. U zavisnosti od toga kako se situacija bude razvijela, zavisiće i hoće li biti proglašena epidemija. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović priredila je svečanu večeru za predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i delegaciju srpsku i iskoristila priliku da još jednom istakne značaj posjete šefa srpske države. Grabar-Kitarović je u obraćanju zvanicama rekla da je čula da je i u Srbiji najbitnije biti dobar domaćin. Predsjednik Vučić je ocijenio da je gostoprimstvo kojemu je ukazano u Zagrebu na visokom nivou i pozvao Grabar-Kitarović da dođe u Srbiju garantujući joj da će se uvjeriti u srpsko gostoprimstvo. Osnovni sud u Kosovskoj Mitrovici oslobodio je dvojicu policajaca koji su bili uhapšeni prije 2 dana zbog sumnje da nijesu valjano zaštitili mjesto ubistva Olivera Ivanovića, prenosi Koha Ditore. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio da je dobro što je došlo do saradnje između srpskih i kosovskih institucija kada je u pitanju istraga ubistva Olivera Ivanovića. To je nešto što treba pohvaliti i nešto što treba da se intenzivira, jer ne možemo da budemo zadovoljni sve dok ubice koje god su nacionalnosti političkog opredeljenja ili pozadine ne budu izvedene pred lice pravde. Mislim da je to vitalni interes srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, kazao je Đurić. Kosovski predsjednik Hašim Tači ogradio se od ideje o podjeli teritorije Kosova, rekavši da je to van njegove pameti i kosovskih institucija. Tači je na konferenciji za novinare u Prištini nakon susreta sa slovenačkim predsjednikom Borutom Pahorom kazao da takve ideje ne doprinose miru ni stabilnosti kosovskih institucija. Lider Severne Koreje Kim Jong-un pozdravio je napore da se uspostavi klima povjerenja i dijaloga između dvije Koreje, nakon što je razgovarao sa predstavnicima izaslanstva Severne Koreje, koja se vratila iz trodnevne posjete Južnoj Koreji, gdje je prisustvovala otvaranju zimskih olimpijskih igara, objavila je Severnokorejska državna agencija. U Crnoj Gori danas pretežno oblačno, povremeno uz kišu, pljuskove i grmljavinu. Kako je saopšteno iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju, u sjevernim i centralnim predjelima moguće snijeg u toku dana, susnježice i kiša. Vjetar mjestimično umjeren do jak, južnih smjerova u popodnevnim satima sjeverni i sjeveroistočni, uglavnom slab do umjeren. Maksimalna temperatura za danas do 11 stepeni. Ovo su bile vijesti Srpske televizije, a vi se, poštovani gledaoci, možete više informisati na našem portalu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji.